Izašli na izbore, ove izbore i ove godine. Izborni rezultat će zavisiti isključivo od volje građana, a ne od volje birača. Hvala. Pa birači trče u to vrat, znači, koji bi, u stvari svi trebaju da izađu. Znači da glasaju ovo za preokret. Mi nudimo u preokret. Svi drugi planovi koji su donosivani, nažalost, donosivani su neplanski i ne u interesu građana. Uglavnom su donosivani bez... Ima toga svega šta se...